Poštovani gledalci, dobroveče. 27. maja navršava se 20 godina od ubistva, bez dileme najhrabrijeg novinara kojeg je Crna Gora imala u svojoj istoriji, Duška Jovanovića, čovjeka koji je položio život boreći se bespoštedno protiv mafije na medijskom, ali i političkom polju, u jednom periodu života i kao pravnik na važnim funkcijama u državnoj upravi. Ovaj mučki zločin, iako su bezbjednostnim organima pa i zainteresovanoj javnosti manje više poznati detalji vezani za to ko je i kako izvršio atentat, do danas nije dobio pravosudni epilog i to je jedan od glavnih razloga zašto Crna Gora ne uspijeva da zatvori poglavlja 23 i 24 u procesu pregovaranja za ulazak u Evropsku uniju. O tome zbog čega ruka pravde nije stigla sve izvršioce, ali i prije svega naručioca zločina, kao i ono ključno pitanje vezano za motiv ubistva. Večeras razgovaramo sa čovjekom koji se najduže, a usudit ću se da kažem i najtemeljnije, bavi ovim slučajem, Vladanom Pavićevićem, dugo godina jedinim licenciranim privatnim detektivom u Crnoj Gori, koji je dobar dio svog profesionalnog života proveo u bezbjednostnim službama. Ova ocjena o tome da se Vladan najduže i najtemeljnije bavio ubistvom osnivača, direktora i urednika Dnevnika Dan, vezana je i za činjenicu da je on suprug rođene sestre Duška Jovanovića, Danijele Pavićević, što je njegovoj istrazi dalo i onu najsnažniju emotivnu notu. Vladane, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče i hvala vam na pozivu i hvala na ovako iscrpnom i kvalitetnom, odnosno lijepom najavljivanju s moje strane mog životnog i profesionalnog dijela. Hvala, ali dužan sam samo još malo da vas predstavim publici zbog toga što se dugo niste pojavljivali u javnosti, iako ste sa svojim referencama vrlo zahvalan sagovornik na teme bezbjednosti i kriminala, posebno organizovanog. I zbog prirode posla je to tako, a ako sam dobro informisan, do sada nikada niste govorili o ovom slučaju, o ubistvu Duška Jovanovića, kojem ste se veoma posvetili iz privatnih razloga. Da li je to tačno? To je tačno vaše zapažanje da se nikada javno nisam pojavio u medijima u smislu iznošenja i saopštavanja određenih podataka koje smo na dobrim, da kažem, dobrim dijelom samo noseći i mukotrpno radeći pribavljali određene podatke, dolazili do određenih istina, činjeničnih i materijalnih. Naravno da sam se pojavljivao pred pravosudnim organima u onom dijelu koji je bio nužan, a to je u davanju mojih svjedočkih iskaza i podnošenjem inicijativa za sva moja saznanja do kojih sam dolazio u to vrijeme istražnom sudiji koji je vodio istragu, kao i nadležnom tužiocu koji je postupao, a svjedoci smo da su se tužioci, kako je vrijeme odmicalo, i smjenjivali. Zbog prirode posla ne govorimo o tome na kojoj ste funkciji. Posle dugo godina, 2005. ste napustili policiju, vratili ste se u službu. Među vremenu ste bili privatni detektiv, već sam rekao, jedini licencirani, i sa te pozicije vodili ovu istragu zločinu kojim se bavimo večeras. Interesuje me da li je na taj čin, na odluku da napustite policiju, uticalo ubistvo Duška Jovanovića? Ovako, da biste u nekoj profesiji bili istaknut i profesionalan u svom radu, vi morate da imate dozu poštenja. Ta doza poštenja i odgovornosti prema moralnim načelima me je ponukala da ja napustim, odnosno da se povuče iz državnog bezbjedonosnog sektora. Zamislite da sam ostao u bezbjedonosnom sektoru, a nudile su mi se veoma zahtjevne i zahvalne pozicije, pa to ne bi se uklapalo sa osnovnim moralnim načelima koje čovjek bi trebao da prije svega ispuni, pa onda da bude profesionalan, bez obzira koja je to profesija, da li je to policija ili bilo šta drugo koji čovjek čime se bavi, znači mora ispuniti tu prevashodnu dozu, a to je doza poštenja i doza morala. Iz tih razloga ja sam odlučio da ne participiram sa onima
koji su donosili mračne odluke. Zadnji moj boravak u 2005. godini bio je kada sam se obratio veoma visoko pozicioniranim, koji su danas i u penziji ili nisu na tim poslovima, neki nisu ni živi, bio je da ne želim da učestvujem niti da dijelim bilo kakve informacije sa onima koji su odlučili o sudbini Duška Jovanovića. Ne samo Duška Jovanovića, nego i mnogih drugih građana koji su ubijeni u Crnoj Gori. Pitanje, jedno ću iskoristiti priliku, pošto ste gost emisije, nije tematski vezano, a u neku ruku jeste sa ovom temom kojom se bavimo, je, možete li da nam uporedite kratko atmosferu, ambijent i situaciju u policiji onda kada ste napustili? I ovo sad, ja spadam u grupu onih medijskih pregalaca koji često kritikuju da se nije dovoljno promijenilo u bezbjednostnom sektoru. Vaš povratak budi nadu da nisam u pravu do kraja, ali ipak postoji u javnosti jedno strahovanje da nije dovoljno urađeno na tom planu. Je li sada bolje ambijent, situacija, stanje? Ovako, ja bih se osvrnuo na period koji je danas, a osvrnući se i napraviću uporednu analizu sa periodom u vremenu do 2005. godine. Period, znači da obuhvatimo period 1995. godina pa do 2005. godine. To je period kada je funkcionisalo sve po, da kažem, jednom idealnom načinu rada i djelovanja. Zašto? Zato što su taj sistem napravili tako da je on bio podređen centru moći koji je sve više, jače i snažnije djelovao i stavljao sve poluge sistema u Crnoj Gori svojim interesima. Danas, kada posmatramo situaciju i kada vidimo da je jedno totalno rasulo koje djeluje ovako za obične građane, ja smatram da to rasulo nije na tom nivou kako bi se moglo i očekivati. Zbog čega? Zbog toga što smo imali apsolutnu situaciju nekontrolisanog organizovanog kriminala u službama bezbjednosti i ostalim organima izvršne vlasti, tužilaštva i sudstva i svega ostaloga, što nas je tako i karakterisalo. Mi smo svjedoci da kroz određene istražne postupke, koje ne želim da komentarišem, da se odmah ogradim, ali svjedoci smo da su ti policajci koji su primali platu između 500, 600 do 1000 eura, sve zavisi na kojoj poziciji, imaju stečena bogatstva koja se mjere milionima. Logičan zaključak je da to nije moglo da se stekne čistim radom i poštenim odnosom prema profesiji, prema službi. To je sve sticano kriminalom. Taj kriminal se dešavao i u vrijeme kada je Duško Jovanović bio na pozicijama državnog službenika. Mogu vam odmah reći da u tom periodu ono što ja znam, jer smo dovoljan period nekih situacija za života njegovog razgovarali, komentarisali način kriminalizacije crnogorskog društva. I bio sam u jednom trenutku zainteresovan da mi objasni šta se to zapravo dešavalo u službi, odnosno u instituciji kojom je on rukovodio, a to je Direkcija javnih prihoda i Finansijska policija. On mi je tada rekao da je to funkcionisalo sve do jednog nivoa kada Crna Gora nije donijela određenu odluku, da šverc raznorazni, ali prevashodno šverc duvana postane državni projekat. On kao neko ko je bio na čelu takve ustanove, odnosno institucije, je kategorički se suprotstavio takvim aktivnostima. I sjećam se da mi je ispričao detalj da je spriječio jedan takav ogroman konvoj koji je
u Crnoj Gori se zadesio, od Luke Bar i mnogih još nekih destinacija. To je bila firma kojom je rukovodio sada vrlo malte nezaboravljeni čovjek, Veselin Barović, i njemu još slični ljudi koji su se našli na optuženičkim aktima drugih država, ne samo Italije, nego imamo optužni predlog Njemačke, imamo optužni predlog Francuske. Znači sve evropske države, to su veoma moćne države koje su štetu trpjele od crnogorskog kriminala, odnosno šverca, odnosno organizovanog kriminala. Tako da je takav jedan konvoj bio zaustavljen od strane inspektora kojima je on bio nadređen, da bi se u jednom trenutku pozvao Duško Jovanović da dođe na sastanak kod tada premijera koji je vladao punih 30 godina, Mila Đukanovića, u kabinet. Onako kako mi je on to prezentovao, to je bio jedan od ključnih razloga zbog čega on napušta taj, da kažem, državnički posao, jeste da ga je u kabinetu sačekao pored Mila Đukanovića i Veselin Barović. Bili su tu još neka druga lica, ali je to bilo karakteristično lice koje se obratilo Dušku Jovanoviću na način što mu je rekao onako zavaljen u fotelji sa tompusom, rekao: komšo, zašto ćeš da radiš ovakve stvari i praviš nam probleme, ovo je državni posao. Naravno da Duško Jovanović to nije mogao da prihvati kao realnost, jer to se nije uklapalo u njegov profil ličnosti koji se potpuno suprotstavljen takvim anomalijama našao u situaciji da je mogao teško odgovoriti, osim što je rekao da je to kraj, da on više može obavljati te poslove u timu kojim rukovodi premijer Milo Đukanović. Sjećam se da je Duško Jovanović u to vrijeme dobio i stan od istog premijera, od iste vlade, kao državni službenik. Dobio je stan u zgradi vlade koji je imao velike kvadratne metre i on je taj stan i to rješenje vratio. Nije prihvatio i to je već period kada dolazi do podjele u toj političkoj partiji. Dolazi do rasjepa, a svjedoci smo bili da je glavni okidač tog rasjepa u toj jednoj velikoj političkoj partiji bio državni šverc koji se odvijao preko Crne Gore. Ima ona teorija u kriminologiji da se u ličnosti žrtve nalazi i ubica. Da. Vi ste sad sjajno uveli u temu motiva, potencijalnog motiva ubistva, opisom ličnosti Duška Jovanovića. Ako bi mu neku karakternu crtu izdvojili, to je upravo ta pravdoljubivost. I od njegovih kolega iz dana se moglo više puta čuti da je bio profil, kada je prešao u novinarstvo, čovjeka koji nema kompromisa kada je riječ o otkrivanju istina vezanih za kriminal. Da li tim tragom treba da pratimo trag, odnosno motiv zločina o kojem govorimo? Ovo vas već pitam kao profesionalci. Kriminološki analizirano, dobro ste zaključili da je proučavanje žrtve, odnosno viktimologija koja se bavi proučavanjem zločina preko žrtve zločina, čvrsto ukorijenjena u njegovoj ličnosti. Sa razloga što se Duško Jovanović, prethodno sam saopštio, borio protiv svih anomalija koje su činile to društvo, odnosno organizovanog kriminala. I Duško stil života nije mogao da prihvati da on bude sudionik takvih nepočinstava, takvog nezakonitog bogaćenja ljudi, pojedinaca i onih koji su činili temeljne društvene, ekonomske i svake druge i političke odnose u Crnoj Gori. Da li nam, ostajemo na ovom istom tragu, nešto govori činjenica da je zločin izvršen samo nekoliko desetina metara od redakcije Dana, kao da je neko htio da
pošalje jaku poruku. Da. To samo po sebi govori o značaju, odnosno poruci koja je u to vrijeme poslata. Ne samo redakciji Dana, Dušku Jovanoviću, njegovoj familiji i porodici, nego cjelokupnom društvu. Znači, približite li se interesima sive ekonomije i interesima onog koji je iznad te sive ekonomije, proći ćete ovako. Ubistvo Duška Jovanovića je isključivo motivisano organizovanim kriminalom, radom, značajem i djelovanjem njegovih aktivnosti koje su bile svakodnevno plasirane u medijskim, odnosno u Danu, saopštavane. Duško Jovanović je to radio i kao poslanik. Jasno, argumentovano, činjenično saopštavao je šta crnogorsko društvo, odnosno institucije, rade, kakvim kriminalnim aktivnostima su bile izložene i šta su bili kao saučesnici cjelokupnog tog kriminala postali i jednostavno uživaoci i svih tih plodova koje je kriminal donosio sa sobom, a to je sticanje ogromnog materijalnog bogatstva i kapitala. Da li može da se, ovo je možda presmilo s moje strane, ali da se taj sam akt kategoriše makar pomalo i kao teroristički akt? Zbog čega? Ima ona kineska poslovica, ubi jednog zaplaši milione, ali i ovo mjesto na kojem se zločin desio. I između ostalog, doći ćemo kasnije i do te teme da je tu, u kolokvijalno da se izrazim, u igri i politički motiv uz ovaj o borbi protiv organizovanog kriminala, a mi s jedne strane imamo politiku umreženu sa organizovanim kriminalom i sa švercom cigareta, kasnije i narkotika. Da. Pa evo, vrlo logično. Ako znamo da je Duško Jovanović bio čovjek koji je čvrsto i energično se borio protiv organizovanog kriminala, ovo što kažem, to se preslikava, odnosno manifestuje time što je on to saopštavao na način na koji je saopštavao. A što danas eklatantno vidimo kao istinu, duboku istinu. Da li je to moglo da se okarakteriše kao čin terorizam, teroristički akt? Moglo je, ali mi moramo da znamo jednu stvar. To nije moglo da se tako kvalifikuje iz prostog razloga što smo imali nosioce državnih nosioce izvršne vlasti na najvišim državničkim pozicijama, poput Vesne Medenice, koja je upozoravana od strane Brisela da se u Crnoj Gori dešava organizovani kriminal i prije ubistva Duška Jovanovića i poslije ubistva Duška Jovanovića, na što je gospođa Vesna Medenica, čas državni tužilac, čas sudija, vrhovni sudija i sve ostalo, saopštava da oni ne poznaju crnogorski mentalitet, primjera radi, da organizovani kriminal nema te elemente koji bi mogli da ga tako i karakterišu. To je jedan od razloga zašto se ubistvo Duška Jovanovića nije moglo podvesti pod i kvalifikovati kao taj čin, odnosno čin. A kao državni terorizam, kad povežemo sad poluge i posle toga organizaciju? Apsolutno je to bio državni terorizam i državni projekat. Pomenuli ste Vesnu Medenicu koja je penzionisana sa funkcije predsjednice Vrhovnog suda, a u vrijeme kada se desio ovaj zločin o kojem govorimo, ona je bila vrhovni državni tužioc. Tako je. Šef Podgoričke policije ili načelnik Centra bezbjednosti Podgorica, kako se to tada zvalo, Milan Vujanović, je otvoreno rekao da je Medenica odgovorna zato što dežurni tužilac u noći kada se desio zločin nije došao na vrijeme da sasluša jednog od aktera zločina, nakon koji je policijskim službenicima opet prema zabilješci i svjedočenjima više svjedoka saopštio sve detalje zločina. Da. Pa logično da zaključimo da niste mogli očekivati
nešto normalnije ako ste imali takvu strukturu i pozicioniranje onih koji su štitili komplet organizovani kriminal, ali apsolutno štitili organizovani kriminal, jer ubistvo Duška Jovanovića u noći 27. maja 2004. godine je odjeknulo kao da se desilo ubistvo jednog premijera. Ne samo u našoj Crnoj Gori, nego i u široj međunarodnoj javnosti. Začuđujuće je bilo i ne mogu ni da prihvatim sve ono što je i gospodin Milan Vujanović, sa kojim sam imao nekoliko puta nakon ubistva vrlo otvorene razgovore i vrlo korektne razgovore. Ne mogu da prihvatim da Milan Vujanović kao načelnik policije u Podgorici nije sa više senzibiliteta, odnosno malo jačom linijom organizovanosti rada službe, mogao da dovede u situaciju da se provedu sve one kriminalističke radnje koje su bile nužne u samom vremenu, u samom događaju. To što vrhovni državni tužilac Vesna Medenica nije odradila i nije reagovala na način kako se to i očekivalo od nje sa te pozicije, ne od personalno Vesne Medenice, nego od vrhovnog državnog tužioca, govori da je bilo potrebno smirenije, laganije, da što se više dobije na vremenu, jer vi ako ne sprovedete osnovne kriminalističke radnje u samom događaju i ne obezbijedite lice mjesta na adekvatan način, kao što ono nije bilo obezbijeđeno, a da ne govorim da dežurni policajac starešina Podgoričke policije nije uradio njegovu osnovnu radnju, a to je blokada grada. Oni su se malo prešli u nekim stvarima, jer ja sam mojim dolaskom, odnosno rehabilitacijom ponovo u policiji, zalagao sam se da se crnogorska policija prije svega dekriminalizuje. Potom da se depolitizuje. Međutim, naišao sam u situaciju gdje su se sa mnom vodili određeni pregovori koji bi trebali da budu ponuđeni, da li ću biti državni sekretar, da li ću biti u direktoratu za određene nadležnosti u Ministarstvu unutrašnjih poslova, ali isključivo bi se to odnosilo na rad i liniju rada policije. Međutim, dosta toga sam za jedno vrlo kratko vrijeme skenirao i uvidio sam da u policiji postoji jedan ozbiljan, utemeljen, ukorijenjen kriminalni djelokrug rada. Postoji izuzetno časni broj policajaca koji ne mogu da dođu do izražaja od jedne grupe koja se pokušava involvirati na određene pozicije. Ta ista grupa koja pokušava sad sebi da pronađe put na određenoj poziciji u upravi policije je u to vrijeme bila niže rangiran službenik koji je bio veoma servilan da uradi sve ono što bi njegov pretpostavljeni to od njega i tražio. Tako da imamo nerad, odnosno nečinjenje policije u samom toku ubistva i nakon ubistva Duška Jovanovića. Imamo opstrukciju državnog tužilaštva koje je išlo onom linijom. Polako, neće niko uteći, je li taj uhapšen, jeste, imamo žrtvu, to je sve tu, mi ćemo polako izvršiti uviđaj i saslušati lice sutra, preko sutra i tako. To su simptomi jednostavno opstrukcije, odnosno dezavuisanja same istrage i eklatantan primjer da su napravljeni namjerni opstruktivni razlozi, odnosno nečinjenja koja su dovela do toga da imamo jednu neuralgičnu situaciju, da ne možemo da počnemo od polazne tačke kako da se određene stvari pomjere sa mrtve tačke. A da li su to i simptomi
da se tako malo slobodno izrazim, dijagnoze koje sam čuo od mnogo vaših kolega, vrlo relevantnih, nisam u poziciji da otkrivam identitet, naravno, ali dijagnoze da je iza ovog zločina stoji sistem. Pa ja cijelo vrijeme pričam da je sistem taj, ajde, mi ga možemo zvati politički sistem, možemo ga zvati aparat državni, možemo ga tretirati kao vlast. Duška Jovanovića je ubila vlast Crne Gore. Znači, ne postoji ništa drugo. Nije u Crnoj Gori postojala neka suprotstavljena struktura medijska ili ne znam nija šta, pa da je on bio konkurencija nekome. Duško Jovanoviću je dan služio da pronosi i da se odnosi prema crnogorskom društvu na način da shvati da u Crnoj Gori postoji jedan veoma organizovani kriminal i da to plasira da narod, odnosno građani Crne Gore, to shvate i da pročitaju. Molim režiju da pusti prilog sa naslovnicama, odnosno sa izvještajima, reportažama iz dana iza kojih je stajao Duško Jovanović, da prokomentarišemo malo i iz te perspektive na kraju i tu moguće može da se otkrije i da se prepozna motiv zločina, a i naručioc. Evo ih. Dakle, ovo su izvještaji i tekstovi objavljivani u godini kada se zločin desio. Oni traju od 1999. godine. Da. Evo vidite ko se sve pojavljuje na tim naslovicama dana i u tekstovima dana. Ovo je ono gdje se motiv ubistva Duška Jovanovića mora identifikovati. Da. Ovo je prevashodni motiv koji je doprinio da Duško Jovanović bude ubijen ispred redakcije dana, da se pošalje jasna poruka. Tu se pojavljuju i poslovni prijatelji tadašnjeg premijera Mila Đukanovića i dokazi nisu se drugi mediji baš previše bavili. Pa da, ti prijatelji Mila Đukanovića i njemu još bliskih saradnika su bili Cane Subotić. Ko je tog čovjeka danas spominje? On je bio glavna karika šverca duvana, ne samo u Crnoj Gori. Crnogoru je on bio potpuno poklopio sa tim švercom. Ko pominje danas švercerske poslove Dušanke Jeknić? Ko pominje danas aktivnosti Veska Barovića? Ko pominje danas ljude koji su njih observirali i obezbeđivali? To su sve bile osobe koje su duboko involvirane u naš politički i društveni i ekonomski sistem koji je vladao punih 30 godina i koji je bio zaštićen pod tim velom. Koji su bili na optužnicama. Tako je. Italijanskim, srpskim, njemačkim i francuskim. Da. Subotić nije na italijanskim, ali jeste na, ako sam dobro ispravio, ali jeste na srpskoj i to ona je dugo trajala. Tako je. Da. Pominje se i ovaj tužilac Šelzi koji je doveo slučaj gotovo do kraja. Do kraja, međutim, on se nije mogao. Tako je. Nije do kraja. Ovo je dobro da građani Crne Gore se prisjete, odnosno da vide da se ovaj švercerski posao koji je danas vrlo aktuelan u Crnoj Gori odvijao negdje od 90. i neke godine, 95. i 96. godine, svoj intenzitet dobija 99. pa 2000. i onda punu ekspanziju je dobio. Tako da vi danas u Crnoj Gori imate ne milionere, nego milijardere, zahvaljujući švercu. Želim da vam postavim jedno pitanje koje je usko vezano za samo izvršenje zločina, ali iz režima pominju da je vrijeme za blok reklama, pa se vraćamo u studiju. Evo nas opet u studiju. Pitanje koje sam najavio prije bloka reklama se odnosi na puške koje su korišćene u izvršenju i za pripremu zločina.
Prema mojim saznanjima, pominje se to još u nekim emisijama, one su naručene iz fabrike Crvena zastava Kragujevac, preko Hercegovine i jednog hrvatskog sportiste su dopremljene u Crnu Goru i date na revers licu, također sportisti, koje nije više živo, a koje se vezuje za zloglasnu sedmu upravu. Odeljenje državne bezbjednosti Ministarstva unutrašnjih poslova, koje je funkcionisalo prema svjedočenju nekoliko vaših kolega koji su gostovali u ovom serijalu, tako što je desetak operativaca na početku, ne znam koliko se taj broj minjao, funkcionisalo uz podršku jednog značajnog broja kriminalaca. Da. Jedna od kriminalnih grupa koja se direktno sumnjiči da je izvršila i taj i još mnogo drugih zločina, važnih za javnost i za budućnost Crne Gore, ako budu neriješene u tom smislu važnih. Dakle, ta osoba je tu pušku koju je dobila na revers predala svom rođaku i iz te puške je izvršen zločin. Ovako, ja bih se samo osvrnuo na jednu stvar da bi bili malo precizniji, odnosno jasniji. Sve puške koje su tog modela u Crnoj Gori, pa i u to vrijeme zajednica Srbija i Crna Gora, one potiču od istog proizvođača, to je Crvena zastava Kragujevac. Te puške koje su se našle u tom vozilu, Golf 3, potiču iz Crvene zastave, odnosno iz takve fabrike na oružanje. Činjenica je da je u predmetu, u prvostepenoj presudi, dati su određeni iskazi i istraga se dosta fokusirala etimologijom, odnosno porijeklom tih pušaka. Došlo se do nepobitnih činjenica i one te činjenice su ostale onako, prešlo se preko njih, nije im se nešto puno značaja davalo. Jedan od svjedoka u tom predmetu, odnosno u ubistvu Duška Jovanovića, je rekao da su puške i pištolje zaduživali od policije u svojstvu rezervnog sastava u Ministarstvu unutrašnjih poslova i da su dobijali određene legitimacije, kako se to zove, službene značke. Oni su dobijali pod izgovorom podijelite ih drugovima da nas više ima. To stoji u predmetu. Ta rečenica je citirana. Ja sam je citirao sada i ona tako glasi. Znači, te puške iz kojih je izvršen zločin su puške koje je svojevremeno dodijelila sedma uprava koja je djelovala i radila u sastavu Ministarstva unutrašnjih poslova. Sedma uprava je uprava, zadnja uprava u službi državne bezbjednosti. Ona je imala specijalne zadatke, specijalne su bile operacije koje su namjena bila potpuno drugog koncepta i karaktera. S tim što su u njihovom djelokrugu i liniji rada postavljeni ljudi vrlo diskutabilnog integriteta i profesionalnog i ličnog. Oni su u svojim redovima okupili određene kriminalne strukture koje su za njihove interese i za potrebe sedme uprave, kako je to već bilo predodređeno i predviđeno, izvršavali najcrnije i najprljavije poslove i zadatke od likvidacija, observacija, praćenja, obezbeđenja određenih švercerskih poslova, konvoja i svega ostalog. Ta sedma uprava koja je direktno zadužila one koji su izvršili ovaj zločin je puške obezbijedila. Sedma uprava je negdje 2005. godine, krajem 2005. godine, transformisana, odnosno službenici sedme uprave su integrisani u preostalih šest uprava i kasnije se ta koncepcija shodno sistematizaciji i samoj reorganizaciji prelaskom naziva u Agenciju za nacionalnu bezbjednost
pretvorila u neke potpuno drugačije sektore. Izmijenjen je njihov djelokrug i ritam rada, ili tako da ga nazove. Tako da su se ti službenici integrisali u određenim upravama shodno potrebi i zaduženjima i obavezama. Vodeći ljudi sedme uprave i kako se ona posle zvala odeljenje uprava za borbu protiv organizovanog kriminala, tako je, se također vezuju za šverc cigareta. Tako je. Kasnije za neke klanove koji se bave švercom narkotika. I oni po onom vašem opisu, samo ne da imaju milione, nego desetine, pa i stotine miliona. Prema podacima Europola, tu informaciju stalno ponavljam jer je smatram ključnom za dijagnozu stanja u kojem se nalazilo naše društvo, a nismo još uvijek izličili tu bolest, je da samo na tri računa policijskih funkcionera stoji po 50 i više miliona eura. A prema nekim saznanjima imam još mnogo takvih računa i riječ je o cifri, šokirala bi se javnost kad bih rekao, pa da ne licitiram jer nemam tako precizne podatke, ali u svakom slučaju bliže milijardi nego što je nekoj cifri da je riječ o par miliona. Da. Sa takvim policajcima koje ih sada vi konspirativno opisujete, se bori specijalno državno tužilaštvo i policija. Dobrim dijelom je njihova imovina blokirana. To su javno dostupni podaci koji mogu da se provjere kolika je to impozantna imovina. Preko katastra moglo bi se vidjeti jer je to sve imovina koja je u blokadi, odnosno specijalno državno tužilaštvo je prema onome što sam imao priliku da vidim spriječilo njihov dalje prometovanje, eksploataciju ili bilo šta po tom osnovu, znači ne mogu više uživati plodove od tih nekretnina. Međutim, to su samo dijelići onoga sa čim oni mogu sve i da raspolažu. Takvih policajaca još uvijek ima puno u sopstvenim redovima uprave, policije i ministarstva unutrašnjih poslova i to je prioritet kojim bi trebalo da se energičnije malo i bavimo. A to su policajci i bezbednjaci, agenti ANB-a, koji su predstavljali i stup bivšeg režima, režima Mila Đukanovića, i koji su samim ovom činjenicom da su povezani sa ovom organizacijom, upravom za borbu protiv organizovanog kriminala, odnosno sedmom upravom državne bezbjednosti, na neki način povezani i sa ovim oružjem iz kojeg je izvršen zločin. I tu pravimo sad kopču, imamo dakle jasan trag kada je riječ o izvršiocima. Njihov identitet također se povezuje, odnosno ne identitet, nego izvršioci koji su manje više poznati, također se povezuju sa ovim licima. Tu je slika gotovo potpuno jasna. Samo jedan moment možda nikada nije uzet u obzir, a to je politički. Jer je javnosti malo poznata činjenica da je Duško Jovanović u tom periodu uoči atentata na njega bio, kako se to malo ružno zvuči kad se kaže projektovan, ali viđen, malo bliže ovom našem žargonu, već viđen kao lider opozicije. Tako je. I još, imam dugo pitanje, ali s razlogom, još je važan taj detalj da je Duško Jovanović imao ugled veliki politički u strukturama koje su bile, tada se to tako dijelilo, za zajedničku državu, ali i kao veliki borac protiv mafije i u dijelu javnosti političke koja je važila za suverenisti, ne važila nego bila kao suverenistička. Nije tajna da je uživao veliki ugled kod glasača nekadašnjeg Liberalnog saveza Crne Gore upravo zbog svog beskompromisnog obračuna sa organizovanim kriminalom i sa režimom koji je stavio iza njega. A to je više nego jasno. Duško Jovanović je mnogo volio Crnu Goru. Ja znam odlično i mnoge njegove razgovore i njegove prijatelje koji su ga, na koje je on mene upućivao prije svega.
Na kraju krajeva imao sam priliku da posle ubistva nekoliko puta razgovaram i sa Slavkom Perovićem, koji je bio predsjednik Liberalnog saveza Crne Gore, koji je biranim riječima govorio o Dušku i o njihovom prijateljstvu. I u tom da kažem, možemo ga mi zvati suverenistički neki stav ili unionistički, nebitno. Ta podjela je nastupila iz nekih političkih, njima znanih razloga, prije svega Mila Đukanovića, kojemu je bila jako potrebna podjela društva da bi mogao da vlada neprikosnoveno na način kako je to bilo i projektovano. Duško Jovanović je u periodu koji je slijedio, odnosno prethodio ubistvu, imao neposredne kontakte sa britanskim izaslanikom za Evropsku uniju, sa sjedištem u Beogradu. Ti susreti sa Richardom Craufordom su se dešavali i u Beogradu i u Podgorici. Oni su se dešavali u nekim komfornijim, da kažem, ambijentima i u prostorijama Dana i u prostorijama njegove kancelarije u Beogradu. Znam da su ti razgovori se odnosili isključivo na podršku i na projektovanje, jer je bio imperativ borba protiv organizovanog kriminala u Crnoj Gori, jer je Crna Gora nanosila ogromnu štetu Evropskoj uniji. I njima je bio prioritet da se opredijele za ličnost koja može da iznese i državnički i svaki drugi teret koji bi mogao da povede Crnu Goru u pravom smjeru. Za njih je to bio Duško Jovanović. Jedan od tih je bio Richard Craufurd, a druga ličnost sa kojom je on ostvarivao kontakte bio je predsjednik Ujedinjenih nacija Kofi Annan. Ti susreti su se odvijali u inostranstvu, bili su u Sjedinjenim američkim državama, a drugi susret koji je bio neposredno prije atentata bio je u Beogradu. To je bio jedan i glavni okidač da se ubrza sa projektom ubistva Duška Jovanovića. I ako iz ove perspektive posmatramo ove detalje kad stavimo na sto, onda je još teža onaj utisak o tome da atentat ima sve elemente državnog terorizma. Da, ima sve elemente državnog terorizma i prije svega političku pozadinu koja nikada nije ustanovljena, nikada nije ispitana. Da li to što ljudi nijesu smjeli ili nijesu znali, to ostavljam na njihov sud. Kako možemo da izađemo iz ove začarane situacije? Još uvijek nije pravosuđe oslobođeno. Posebno od kadrova već pomenute Vesne Medenice i tog sistema koji je zapravo bio servis vladajuće kaste. Da. Da više ne zovemo ni režim nego kasta, pošto su pretvorili sami sebe u neku vrstu aristokratije tokom trodecenijske vladavine Crnogorom, jer su došli do ogromne imovine kojom su mogli da to brane. I sada svi slušamo priče i one su vjerovatno opravdane o zarobljenosti pravosudnog sistema. Kako može da se prevaziđe? Ovaj slučaj je potpuno jasan, kristalan. Dakle, samo malo više, čini se da nedostaje političke volje da se pređe u fazu njegovog rešavanja. A opet, toliko je važan, zbog toga već sam pomenuo to u uvodnom dijelu emisije, zato što bez rešavanja ubistva Duška Jovanovića nemoguće je zatvoriti poglavlja 23 i 24. To su jasni stavovi Evropske unije, odnosno Brisela, i jasan stav Sjedinjenih američkih država. I Duškovo ime se nalazi među istaknutim i znamenitim ličnostima koje su stradale na način na koji je možda sličan ili srodan bio ubistvu, ja kažem, atentatu na Duška Jovanovića. Dok se taj slučaj ne rasvijetli, Crna Gora mora samo da tavori tu gdje jeste. Ja bih se samo osvrnuo jednim dijelom
s obzirom da pominjemo uticaj i značaj jedne ličnosti, a to je Vesna Medenica, da ne shvatite da ja lično, personalno imam nešto protiv Vesne Medenice, apsolutno ne. Vesna Medenica je samo izvršavala ono što joj je bila obavez. Vesna Medenica nije odgovarala za ono što je javno saopštila. Ona je nedavno u jednoj emisiji oštro se suprotstavila određenim ljudima koji vedre i oblače u pravosuđu. Ja ne znam ko je taj koji vedri i oblači, ali ona je saopštila da će doći trenutak, odnosno ona će da procijeni kada će da saopšti pojedine detalje iz mjera tajnog nadzora. Apsolutno sasvim dovoljno elemenata da joj se stave lisice na ruke i da se lice liši slobode po nalogu odnosno po nalogu tužilaštva i suda. Mi imamo određene izjave gdje je tužilaštvo pasivno reagovalo, a da ne govorim sud. Tužilaštvo počinje da aktivno se uključuje i pokazuje volju, želju, energičnost nakon izbora. Kada na čelo Vrhovnog državnog tužilaštva dolazi Maja Jovanović u VD stan. Ona je za taj period u dva mandata više doprinijela u pomaku rasvjetljavanja određenih činjenica nego cijeli period koji je bio unazad. Znači, svi tužioci, a smjenjivali su se, samo su radili da bi se forma zadovoljila. U konkretnom slučaju, sa pozicije Vrhovnog državnog tužioca, Maja Jovanović nije formu zadovoljila, nego i suštinu. Zašto je ona doživjela sudbinu da nije mogla da dobije dovoljnu većinu, to neka javnost sudi ili neko drugi. Ja znam, aktivno sam informisan i kao profesionalac s pozicije ovlašćenog lica i kao član familije, a ovo mogu puno da kažem da je tužiteljka koja postupa u konkretnom predmetu u veoma korektnim profesionalnim odnosima sa sestrom Duška Jovanovića Danijelu. Da apsolutno sve što se preduzima, a preduzete su određene radnje, u saradnji sa postupajućom tužiteljkom Đerić, također uz značajan doprinos Vrhovne državne tužiteljke, odnosno državne tužiteljke u Vrhovnom državnom tužilaštvu sada, Maje Jovanović, ogroman značaj i iskorak. Da bismo mi određene stvari mogli da zaokružimo i da bismo mogli nastaviti dalju proceduru rasvjetljavanja krivično-pravnog dijela, neophodna je politička volja. Ona mora da dođe sa pozicije nosilaca najviših državnih funkcija. Ona se još ne dešava, mi imamo jedno nestabilno stanje, kako političko, tako ekonomsko, tako društveno, tako funkcionalno, sistemsko i svako drugo. Uzmite u obzir da je 2013. godine u Skupštini, u sred parlamenta, premijer Crne Gore izjavio, Milo Đukanović je izjavio, da je Duška Jovanovića ubila osoba koja je imala najviše interese. Označio je Vojislava Koštunicu. Označio je vrh, sami vrh politički Srbije. Označio je ne policiju, nego vojsku. Da je vojna obaveštajna služba pomogla Vojislavu Koštunici da ubije Duška Jovanovića. Pazite tako izrečene stavove, izrečene konstatacije na koje je, naravno, pratio sam samo medije, energično odgovorio Vojislav Koštunica i ja mislim da mu je u odgovoru sasvim jasno i onoga ko bude se bavio tom analitikom, odnosno analizom i preispitivanjem, sasvim dovoljno rekao
ko je ubio Duška Jovanovića. Na tako iznesene stavove, valjda je bilo logično da vrhovni državni tužilac, kako god se on zvao, pozove Mila Đukanovića i sasluša ga na sve te okolnosti. Naravno, to nije niko uradio. Pozivali su ga u nekom periodu gdje on u svom obraćanju u tužiocu saopštavao da su to politički stavovi. Znači, takve krupne riječi koje su se izgovorile od njega su prošle kako su prošle. Ublažene, relativizovane i mi shvatamo da je to tek tako prošlo. Nije to tek tako prošlo. Mi znamo ko je odgovoran za ubistvo Duška Jovanovića i to ćemo i dokazivati i dokazati. Ja se nadam, ne mi. Ja kada kažem mi, mislim na ovu državu. Druga stvar, što je još karakterističnije, u vrijeme ubistva Duška Jovanovića na čelo službe državne bezbjednosti koja je kasnije reformisana u Agenciju za nacionalnu bezbjednost, bio je Duško Marko. Duško Marković je također na određena poslanička pitanja, između ostalog, postavila je pitanje Danijela Pavićević, u to vrijeme poslanica Socijalističke narodne partije. U parlamentu je postavila pitanje dokle se stiglo sa ubistvom, odnosno sa rasvjetljavanjem ubistva Duška Jovanovića. On je iznio neke priče koje su vrlo bile interesantne za javnost. Možda za parlament, možda za nekoga ko nije bio upućen, možda za nekoga ko nije vidio ove novinske natpise, pa je saopštio da je bio upoznat da je Dušku Jovanoviću bio ugrožen život, da mu je prijetila smrtna opasnost. Pazite, ni na takvu iznijete stavove šefa službe državne bezbjednosti, nije ga niko pozvao u svojstvu svjedoka da saopšti sve okolnosti, kako, što i od koga. Tu je ključ rasvjetljavanja ubistva. Da li je on to nesvjesno? Da li je to iz njega proradila savjest? Pa se tako izrazio. Prije bih na to pomislio. Duško Marković, nakon tih iznijetih stavova, saopštava da nije dužan više porodici, odnosno Danijeli Pavićević, da saopštava nikakve podatke, jer njegova odgovornost u tom dijelu ne postoji. Postoji njegova odgovornost velika. Duško Marković je imao sa mnom susret u njegovom kabinetu, na njegovo insistiranje. Ja sam došao, obavili određene razgovore, razmijenili vrlo kurtoazno telefone i sa osmijehom i sa lijepim riječima me ispratio i da stoji na raspolaganju da on mnoge stvari pomogne i da će učiniti da se rasvijetli ubistvo Duška Jovanovića. Međutim, nadležni organi su bili obavezni, a ja se nadam da će to neko sada u ovo vrijeme, kada vrijeme sazrijeva i kada se stiču dobri uslovi. Duško Marković mora da se odazove i da saopšti kako je i na koji način pripreman materijal, observiran Duško Jovanović, čiji su bili interesi, kako se vodio tajni dosije o njemu i čiji su bili interesi da se Duško Jovanović ubije. Ako je Dušku Jovanoviću prijećeno, smrtno, kao što je on to rekao, onda je bio dužan i obavezan da zaštiti njegov život. To nikada nije uradio. Iznijeti tu konstataciju da je Duško Jovanović imao policijsko obezbeđenje je notorna laž. Ja se izvinjavam što kažem laž, mogu reći neistina, ali to su krupne neistine koje je iznio da je Duško Jovanović imao ikada policijsku zaštitu. Nikada je nije imao. Ja se sjećam, on se osvrnuo na jednu stvar, a to je dolazak kriminalnih struktura u to vrijeme na poziv sedme uprave, Zemunaca, Ljubiša Buhačume, koji je i meni prijetio jer sam zaštitio Duška Jovanovića u to vrijeme. To je bila 2003. godina. Tada je bio
ministar unutrašnjih poslova Andrija Jovićević. Andrija Jovićević se odazvao sudu, ispričao i saopštio svoja saznanja i saopštio je sve one detalje koji su bili usmjereni na pripremi ubistva Duška Jovanovića u toj godini. Ljubiša Buha Čume i ekipa koja je došla iz Beograda nije došla na poziv nikakve organizacije u Crnoj Gori, privatne, nego je došla na poziv državne organizacije, organizacije sedme uprave, a vozili su se automobilom pokojnog Boškovića, koji je bio dali načelnik centra bezbjednosti ili pomoćnik ministra. Ne znam, promijenile su se te funkcije, mijenjale su se vrlo često. Na njegov poziv i bili su smješteni u hotelu Crna Gora. Kada sam došao do tih konkretnih podataka, ja sam trpio ozbiljne prijetnje. Te prijetnje su dokumentovane, te prijetnje su saopštene tamo gdje treba na zakonit način da se saopšte. Znam samo jednu stvar, da je Andrija Jovićević pozvao me dok je bio sa Duškom Jovanovićem, vozio se ulicom Slobode i rekao mi je da mogu komotno da idem kući, da su sve opasnosti otklonjene i da više ne prijeti opasnost od te organizacije i da su oni poslani u Beograd. Njihov dolazak u Crnu Goru, u hotelu Crna Gora, se preselio na Sveti Stefan u vilu Stanka Subotića Caneta. Toliko o takvim stvarima i okolnostima o kojima je Duško Marković govorio, a saopštavao da je upozoravao Andriju Jovićevića, da mu je slao neka pisma, da je Dušku Jovanoviću bio život ugrožen. To nikada nije Andrija Jovićević u predmetu izjavio. To treba da saopšti Duško Marković jasno, glasno i da mu savjest konačno proradi, da skine breme i teret sa sebe i da saopšti kako je ubijen Duško Jovanović. To se od njega samo traži. Ujedno bi skinuo i breme sa Crne Gore da možemo da napravimo korak napred, a rešavanje ovog slučaja definitivno vodi u bolju budućnost. Vrijeme za još jedan blok reklama i vraćamo se na završno pitanje. Prije par mjeseci, ako sam dovoljno precizan, predsjednik Skupštine Andrija Mandić najavio je formiranje anketnih odbora, anketnih komisija koje bi se bavili i slučajem ubistva Duška Jovanovića, ali i bivšeg ministra, saveznog ministra odbrane Pavla Bulatovića, napada na novinare i tako dalje. Između ostalog žrtava upravo pomenute sedme uprave. Nakon toga, bivši lider opozicije Predrag Bulatović je u ovoj emisiji najavio da u iščekivanju da ti anketni odbori budu formirani, da krenu sa radom, da je moguće da se izvrše određena parlamentarna saslušanja, pomenuje upravo Duška Markovića kao jednog od bivših političara, zapravo još uvijek je aktivan, ali članova bivšeg režima, visoko istaknutih, koji bi mogli da pomognu u tome. Vjerujete li da na taj način može da se napravi neki pomak, mada evo imamo u vidu da prolaze mjeseci, a da se ni na tom planu ništa ne zbio? To je već ono o čemu sada govorimo, politička volja. Znači, tu se već naziru elementi, ali zašto se prolazi, zašto toliko vremena treba da se formiraju ti odbori, anketni odbori koji bi podstakli nadležne organe. Ali mi ne možemo da očekujemo u pravosuđu jedan pomak dok se pravosuđe ne isčisti kao što se policija krenula čistiti. Vi imate predsjednika suda koji je rekao da ništa u depou bitno ne fali. Pred cijelom crnogorskom javnošću u sred dnevnika se pojavi čovjek, u emisiji nekoga je pitao, pa ništa strašno, ništa ne fali, prokopan tunel kroz centar grada da se nešto tamo vršlja kroz depo gdje su dokazi najtežih krivičnih djela.
Da li fali puška? Da li fali puška iz koje je ubijen Duško Jovanović? Imamo li odgovor na to pitanje? Hoću li ga ja davati? Ne, sigurno neću. To će onda saopštiti. Da li fali neki predmet sa kojim je još izvršeno neko drugo, treće, peto, stoto krivično djelo? Čas fali 10 pištolja, čas 15, čas stotinu. I ko zna šta još sve? Na kraju krajeva ne mora ni da hvali ništa, nešto je kontaminirano. Neko je ulazio, neko je dirao, dodirivao nešto što nije smio da dodiruje. Ali ja samo jednu stvar da kažem kad su u pitanju puške iz koje je ubijen Duško Jovanović i druga koja je korištena tek tako da se nađe u to vozilo, sa svih tih pušaka je izolovan, odnosno izolovani DNK tragovi. Svih profila, raznih profila. Oni su tamo gdje treba da budu dominantno u Wiesbaden. Tako da, lagano, nikakav problem, iako su puške nestale ili, ne, ili jedna, ili nije važno, ona sama po sebi, kao sredstvo izvršenja, neće mnogo značiti. Postoji fotoelaborat. A to što su vršljali i krali, a predsjednik suda kaže, pa ništa strašno nije se desilo, nešto se tu možda malo, ali ništa bitno. Pa zar mi pod takvim okolnostima treba da gajimo nadu da će pravosudni organi raditi savjesno, časno, nezavisno u skladu sa zakonom i ustavom? Naravno da ne. Pravosuđe mora katarzu da preživi. Ali katarzu. Šta ste me drugo pitali? Nisam... Dali ste odgovor na kompletno pitanje? Ubistvo Duška Jovanovića će biti riješeno, to vam obećavam, bit će u potpunosti rasvijetljeno. Da se samo malo stabilizuju političke okolnosti i određeni ljudi da se sklone ili penzionišu iz djelokruga, iz vidokruga bilo kog postupanja. Ovo je kraj emisije, ali nije kraj našeg bavljenja ovom temom. U maju ćemo se ponovo na godišnjicu pozabaviti i sa nekim novim informacijama. Nadam se da će do tada biti napravljeni neki značajni koraci. Nadam se da su vas slušali, odnosno da će čuti ove poruke koje ste uputili i analize koje ste dali povodom ovog slučaja nadležni organi. Prije svega mislim na Specijalno državno tužilaštvo, na Vrhovnog državnog tužioca, da će reagovati u skladu sa zakonom i svojim obavezama i poverenjem kojim je dat od parlamentarne većine. Nadam se da vas je čula parlamentarna većina. Ako žele da se riše organizovanog kriminala, evo imaju priliku i da riše političku sudbinu Crne Gore. Hvala vam na izdvojenom vremenu, na fenomenalnim analizama. Do sljedećeg gostovanja, a evo, pozivam vas već sad za tu sljedeću emisiju posvećenu ubistvu Duška Jovanovića. Pozdrav. Hvala vama na vremenu koje ste veoma posvećeno radili na analizi i na analitici koju ste, vidim, veoma iscrpno napravili i na jedan veoma pošten odnos se prema svemu ovome odnijeli. Još jednom hvala u moje ime i u ime porodice. Još jednom hvala i vama. Poštovani gledaoci, to je bilo to za ovu kontroverzu. Sljedeće je sljedeće srijede od 20 sati. Ostanite na kanalu TV Adria. Pratite naš portal adria.tv. Laku noć i prijatno.